Prodaja obveznice Republike Srpske na londonskoj berzi već godinama je obavijena velom tajnosti, a institucije odbijaju da objelodane brojne detalje ovog zaduženja. Međutim, sve bi se moglo promijeniti nakon odluke Banjalučkog okružnog privrednog suda u kojoj je odbijen zahtjev pravobranilaštva Republike Srpske da detalji o londonskim obveznicima budu poslovna tajna. Namjera pravobranilaštva da u tajnosti drži detalje sa suđenja protiv Republike Srpske nije uspjela. U pitanju je sudski postupak po tužbi firme Synergy Wealth Management iz Švajcarske, koja traži 2,9 miliona maraka po osnovu neizmirenih obaveza za posredovanje u emisiji obveznica na londonskoj berzi. Sud je na pripremnom ročištu odbio zahtjev za izuzeće javnosti. Odbija se prijedlog tužene za isključenje javnosti jer sud nalazi da nisu ispunjeni uslovi predviđeni zakonom o parničnom postupku, piše u rješenju suda koje prenosi portal Kapital. Tako bi u nastavku procesa mogli biti objavljeni svi detalji emisije kojom se Republika Srpska zadužila za 300 miliona evra, a koji su, kažu u opoziciji, neopravdano prikrivani. Jer znamo da se radi o 100 miliona konvertibilnih maraka i o tome da je neko ostvario diskont i ostvario korist po osnovu tih usluga koje su izvršene u tom čitavom procesu. Radi se o nekih više od 10 miliona konvertibilnih maraka u kojima neka kompanija ili neka firma ili neki pojedinac, sada ćemo saznati ko to konkretno, uzeo toliki novac samo zato što je napravio tu neku vrstu transakcije i koji je ostvario taj specijalni diskont koji se mjeri milionima konvertibilnih maraka. Vrlo je važno da znamo ko su kupci obveznica. Pravobranilaštvo Republike Srpske je na više načina pokušavalo da obustavi ovaj sudski postupak, međutim iz ove institucije za sada nema informacija, odnosno odgovora na naša pitanja o daljem postupanju sa tajnim informacijama za koje je sada sud rekao da trebaju biti objelodanjene. Obzirom da je postojala sumnja da su to neki fondovi ili kuće čije je sumnjivo porijeklo kapitala, zbog toga se napravila cijela drama, ali evo šta će biti s tim kad se skine oznaka tajnosti, vidjet ćemo u svakom slučaju svaki korak ka transparentnosti, ka vidljivosti, ka tome da javnost ima pravo da zna je dobar. Ekonomisti upozoravaju da godinama imamo pad transparentnosti kod zaduživanja Republike Srpske, a sve se dešava jer Narodna skupština nema dovoljno mogućnosti da ista kontroliše. Razlog tome između ostalog jeste zato što je isključena Narodna skupština Republike Srpske iz cijele priče o zaduživanju i ona samo na marginama nekog godišnjeg zasjedanja donosi budžet i u okviru toga donosi okvir za zaduživanje, što apsolutno nije dovoljno da bi se vršio kvalitetan nadzor nad postupkom zaduživanja. Iz Ministarstva financija su ranije tvrdili da švajcarska firma po čijoj tužbi je pokrenut postupak nije učestvovala u bilo kojem segmentu emisije na londonskoj berzi. Međutim, u medijima su se pojavile prepiske koje dokazuju suprotno.